Esselamu alejkum. Dobrodošli u još jednu epizodu našeg serijala Ramazan, naša šansa. U Surike se u priči o mladićima koji se sakriju u pećinu spominje i pas. Ovo je veoma jaka poruka u Kur'anu. Ovi mladići koji su se sakrili u pećinu naroda koji ne vjeruje, jer su htjeli da se izoluju od svega što je loše oko njih, kako bi na miru mogli da vjeruju i budu pokorni, okarakterisani su kao dobro društvo. Pas koji se spominje se ulozi da je samo bio s njima. Nije možda uradio ništa specijalno i možda nema neku veliku ulogu. Ali samim tim što je bio u dobrom društvu, spominut je u Kur'anu i spominjat će se do sudnjeg dana. Ako si u lošem društvu, pa čak i da ne radiš loše stvari koje oni rade, ne znači da si pošteđen kazni od Allaha Dželešanu. Čuvaj se svog društva i dobro pazi za kim se povodiš. Nekada ne moramo raditi dobre ili loše stvari, dovoljno je da se vidi sa kim smo u društvu. Molim dragog Allaha Dželešanu da se okupljamo u dobrom društvu i uvijek budemo pozitivan primjer. Molimo ga da nas učini svjesnim da je šejtan uvijek oko nas i da se trebamo dobro potruditi da izbjegnemo njegove podle namjere i nagovore. Podržite nas lajkom, šerom i subscribe-om. Esselamu alejkum. Gospodaru moj, u Tvoje ime sam postio, u Tebe vjerujem, na Tebe se oslanjam i Tvojom nafakom se iftarim.